Prošle godine na Evropskom prvenstvu u Mariboru u gađanju iz vazdušne puške sa reprezentacijom Srbije Marija Malić je osvojila srebrnu medalju. Ove godine na istom takmičenju u mađarskom Đeru ostvarila je još bolji rezultat. Ona je u finalu upucala 226,9 krugova, što je donelo treće mesto i bronzanu medalju, ali je blistala u kvalifikacijama u osnovnom delu i postavila novi evropski i svetski rekord. Pucalo se po novim pravilima, a Marija Malić je upucala 625,7 krugova. Nastupila je u disciplini vazdušna puška, a pucalo se 60 metaka. Ja sam i dalje pod utiscima, ovo je zaista jedan izvanredan uspeh i jako sam srećna i ne mogu prosto ni da izaberem reči da objasnim koliko sam zadovoljna i koliko je ovo bilo jedno veliko iskustvo za mene. Da je postala vlasnik evropskog i svjetskog rekorda u juniorskoj konkurenciji, Marija Malić je saznala od trenera Saše Ikera. To je bilo zaista jedan prelep trenutak kada je mene trener zagrlio i rekao pogodi koja si. I ne mogu prosto ni da vam objasnim koliko sam emocije osjetila u tom trenutku i koliko smo oboje bili sretni zbog toga. Malićka je nastupila i u miksu zajedno sa Đorđem Savićem i malo je nedostajalo da se nađe u finalu, isto kao i u ekipnoj konkurenciji gde je našoj selekciji finala izmaklo za 0,3 poena, ali to nikako nije umanjilo sjajan rezultat u pojedinačnoj konkurenciji. Trener juniorske reprezentacije Srbije Saša Iker, koji je trener i u streljačkoj družini Jedinstvo i koji je vodio ekipu u Đeru. Na ovo evropsko smo otišli sa velikim ambicijama. Pogotovo kod juniorki puškom, znali smo da vrede sve tri dosta za visoke plasmane. Marija je uspjela da se snađe, da kažem, pod tim pritiskom, pogotovo tamo pri kraju meča da podigne nivo gađanja i ušla je u finale kao prva, postavila taj svjetski rekord, svakako da moramo biti prezadovoljni sa takvim rezultatom. Iker ističe da je ovaj uspjeh Marije Malić izazvao veliku pažnju medija i dodaje da se radi o zaista velikom rezultatu uz napomenu da ne treba brinuti za budućnost streljaštva u Srbiji.